kada je Isus i Marija dobar vam dan. Nalazimo se u najmanjoj crkvici na svijetu, posvećenu svetu Martinu biskupu. Duga je 10 metara, široka je 6 metara i 64. Ovdje vam se služi sveta misa, jedan put godišnje za svetoga Martina. Inače, u svoje vrijeme se govorila svaki dan. Kapelica pripada sestrama dominikankama i nalazi se u hodniku Dioklecijanove palače. Na pročelju imamo sliku svetoga Martina koji je bio rimski vojnik, ali kao vojnik i časnik dao je pola svog plašta siromahu. Kapelica je bila, ne znamo datum kad datira, sestrama pripada, ali je napuštena bila za vrijeme kuge i francuske vojske. Tako da je bila zapuštena, ali kad se do Frane Bulić zauzeo i obnovio je u novom izgledu.